18. sati gledate centralni dnevnik. Ja sam Milica Delibašić, ovo su vijesti dana. Preminulo 8 osoba od koronavirusa, još 654 novozaraženih u Crnoj Gori. Dok ostaju otvorene granice sa Srbijom, Kosovom, Bosnom i Hercegovinom i Albanijom, u više gradova zabrana rada, škola, vrtića, tržnih i fitness centara, kladionica. Dakle, to su gradovi Budva, Tivat, Herceg Novi, Ulcinj, Podgorica, Cetinje, Nikšić, Lužine, Bar, Kotor, Hljavlja. Nova M u crvenoj COVID zoni. Šta kažu ljekari i pacijenti koji se bore sa koronavirusom? Nijesam vjerovao da mogu preživjeti ovo. Mi jesmo iscrpljeni, jesmo već, što se kaže, i na ivici ponekad i živaca. Umorni jesmo, ali naravno to ne smije da bude opravdanje. Pred odborom za bezbijednost saslušan VD direktora AMB-a Dejan Vukšić povodom navodnog nezakonitog prisluškivanja i uništenja dobijenog materijala tokom rada prethodne vlade. Da, poručujem crnogorskoj javnosti da imamo punu podršku iz Brisela. Porast broja zaraženih koronavirusom i u regionu i Srbija ponovo pooštrava mjere. Ali opet ću ponoviti, država zaista nikom nije ni otac ni majka. Sjutra pretežno sunčano do 14 stepeni. Još 8 žrtava koronavirusa u Crnoj Gori, 654 je novo zaraženih. Zbog loše epidemiološke situacije od danas novo pooštravanje mjera. U narednih 7 dana u više gradova zabranjuje se rad škola, vrtića, tržnih i fitness centara, kladionica. Istovremeno, granice sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom, Kosovom i Albanijom ostaju otvorene. Još 8 osoba izgubilo je borbu sa koronavirusom u Crnoj Gori. 654 su nova slučaja. Najviše novooboljelih je u Podgorici i to 204, zatim Nikšiću 145 i u Baru 43. Zbog dramatične epidemiološke situacije, Ministarstvo zdravlja donijelo je nove strože mjere za gradove u kojima 14-dnevna stopa incidencije na 100.000 stanovnika prelazi 800. Dakle, to su gradovi Budva, Tivat, Herceg Novi, Ulcinj, Podgorica, Cetinje, Nikšić, Plužine, Bar, Kotor, Pljavlja. Dakle, da ponovim još jedan put, u ovim gradovima zabrana rada tržnih centara, štandova i sličnog. Drugo, zabranu kretanja stanovnika izvan opština koje imaju 14-dnevnu stopu incidencije na 100.000 stanovnika veću od 800. To su takođe prethodno navedeni gradovi. Izuzev za ranije definisane izuzetke i uz odgovarajuće potvrde. U istim gradovima zabranjen je rad ugostiteljskih objekata, kladionica i kockarnica. Zabranu rada privrednih društava i preduzetnika koji pružaju usluge u fitness centrima i teretanama, također u navedenim opštinama. Svim privrednim subjektima u opštinama gdje nije zabranjen rad, a koji su do sada radili do 18 časova, radno vrijeme se produžava do 20 časova. Preporučuje se, odnosno mjera je zatvaranje parkova, igrališta i sl. U opštinama koje imaju 14-dnevnu stopu incidencije na 100.000 stanovnika veću od 800. Nove mjere podrazumijevaju i prelazak na online nastavu u školama kao i zabranu rada vrtića u pomenutim gradovima od petka. Obaveza medija je da obezbijede nošenje zaštitne maske na licu koja pokriva nos i usta zaposlenih i lica koja učestvuju u emitovanju programa, uključujući i lica koja gostuju u medijskim emisijama. Iako je dobar dio države zatvoren, granice sa regionom ostaju otvorene. Dakle, sem za ulazak iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Kosova i Albanije, naglašavam, neophodni su prethodno navedeni PCR testovi ili antitijela klase IgG ili da je osoba vakcinisana da bi ušla u zemlju. Pooštrene mjere važiće 7 dana. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović saopštila je da su bolnički kapaciteti povećani te da je trenutna popunjenost 67%. Želim da iskoristim ovu priliku da ponovo još jednom motivišem građane na vakcinaciju, jer je vakcinacija potpuno sigurna, efikasna i bezbjedna.
Sa druge strane, želim ponovo da naglasim da bez obzira na stepen restriktivnosti i rigoroznosti mjera koje su trenutno važeće, nijedna mjera neće moći da da prave rezultate ukoliko se svi zajednički ne budemo pridržavali epidemioloških mjera. Do sada su se restriktivne mjere primjenjivale selektivno, kazao je ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović. Njihovi kapaciteti uprave policije povećani su i djelovaće preventivno. Međutim, bit ćemo krajnjem prinuđeni da djelujemo represivno. Mi ne bismo voljeli da se to desi. Ne želimo da bilo ko završi u zatvor zbog svega ovoga, ali ćemo krajnjem biti prinuđeni jer je u pitanju zdravlje naših građana. Tim koji su sačinjavali inspektori uprave za inspekcijske poslove i pripadnici uprave za policijske poslove izvršili su 6430 kontrola. Izdali su 43 prekršajna naloga u vrijednosti od 43.000 eura. Pripadnici uprave policije upozorili su 14.817 lica, podnijeli 32 krivične prijave i lišili slobode 11 lica. Zajednički zaključak svih timova je da je stepen nepoštovanja mjera zabrinjavajući. Iz tog razloga od danas će se, kažu, kažnjavati svako nepoštovanje mjera. Posebno će se sankcionisati kršenje mjere zabrane izlaska od 21 do 5 časova ujutro, kao i nenošenje maske. 127 COVID pacijenata na liječenju je u kliničkom centru, od kojih je 70 životno ugroženo. Iako je veći dio kapaciteta popunjen, najveća zdravstvena ustanova u Crnoj Gori spremna je i za gore scenarije, kaže za Novu M direktorica kliničkog centra Ljiljana Radulović. Mi smo posjetili crvenu COVID zonu te razgovarali i sa pacijentima i sa ljekarima koji rade danonoćno na prvoj liniji fronta u borbi sa koronavirusom. Poručuju, teško je, umorni su, strah je uvijek prisutan, ali moramo da nastavimo dalje. Na ovom mjestu već godinu traje borba između života i smrti. Scene koje smo zatekli u crvenoj COVID zoni kliničkog centra Crne Gore ne mogu se opisati riječima, ali pokazuju da su medicinski radnici, ljekari, zaista heroji koji rade danonoćno za zdravlje, a da mi, svi ponaosob, nijesmo dovoljno doprinijeli ovoj borbi. Da vas pitam prvo kako ste vi, jeste li umorni? Hvala na pitanju, jesmo. Jesmo, jer već evo godinu dana smo neprekidno u borbi sa ovom pandemijom, koja, kao što vidite, ne jenjava. Naprotiv, svakim danom imamo sve veći broj i oboljelih i hospitalizovanih, ne samo u Crnoj Gori, nego generalno i okruženju u Evropi. Teško jeste. Mi jesmo iscrpljeni, jesmo već, što se kaže, i na ivici ponekad i živaca. Umorni jesmo, ali naravno to ne smije da bude opravdanje. Moramo da nastavimo dalje. Ste se bolesti ili nekad ne mogu više? Pa da vam budem iskren, skoro svakog jutra. Skoro svakog jutra vrlo je teško. A koliko je teško najbolje znaju oni koji se za dah bore sa flašom kiseonika. Ali ne odustaju ni oni. Kako se osjećate? Koliko ste osjećali? Solidno, posle velike muke. Sad sam odlično. Nijesam vjerovao da mogu preživjeti ovo, ali velika pažnja, ozbiljna terapija i velika briga me izvukla iz velike krize. Zdravstveni sistemi pucali su pod mnogo manjim pritiskom nego što je danas na najveću zdravstvenu ustanovu u Crnoj Gori. Iako djeluje tiho i kao da je stanje redovno, na ovom odjeljenju svakodnevno bude oko 100 COVID pacijenata, a na ozbiljnost situacije opominje zvuk iza vrata soba, zvuk respiratora i otkucaj srca. Ja opet koristim ovu priliku i zahvaljujem se vama što ste ovdje danas, čisto da pokažete da korona nije šala, da su naše sobe pune teških pacijenata, u zadnje vrijeme izuzetno mladih pacijenata, kad kažem mladih, ljudi koji su u životnoj dobi između 25 i 45 godina života, koji imaju jako teške kliničke slike. Da čisto pošaljem jednu poruku javnosti da se ne špekuliše o tome da li ima korone, nema li korone, treba li se vakcinisati ili ne, da to nije strašno kao što se priča i tako dalje. I te kako jeste strašno.
No, direktorica kliničkog centra Crne Gore Ljiljana Radulović kaže za novu M da, iako je veći dio kapaciteta popunjen, najveća zdravstvena ustanova spremna je, uvjerava, iako dođe do pogoršanja. Zdravstvenih radnika nikad nije dovoljno, ali imamo u ovom trenutku sasvim dovoljno da zadovoljimo potrebe funkcionisanja ove bolnice. Znači, nema nikakvog straha da se može desiti da ne možemo da odgovorimo potrebi, odnosno funkcionisanju ove bolnice. Jesu umorni, dominantno infektolozi i internisti, jesu jako umorni, ovo već traje godinu dana, ali nema nikakve bojazni da imamo nekakav drastičan nedostatak kadra koji može da smanji kvalitet pružanja zdravstvene zaštite. Iako je ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović uputio 4. marta pismo šefovima diplomatija Evropske unije i NATO-a, u kojem od njih traži da hitno pomognu Crnoj Gori u borbi protiv koronavirusa, jer je, kako je naveo, zdravstveni sistem pred pucanjem, te da nam, ukoliko su u mogućnosti, hitno pošalju ljekare, tehničare i ostalo medicinsko osoblje, direktorica kliničkog centra kaže da je stanje pod potpunom kontrolom. Kao što ste vidjeli, to su dvokrevetne sobe u kojima su smešteni pacijenti. To nikako ne liči na slike Bergama gde su pacijenti ležali u hodnicima bez adekvatnog broja zdravstvenih radnika koji brinu o njemu, bez ikakvog monitoringa, setimo se. Mislim da je ovde potpuno drugačija slika i da namerno sam htjela da vidite da ne da nije ovaj zdravstveni sistem u kolapsu kako je bilo najavljeno u nekim medijima, nego da sve savršeno funkcioniše. Covid je nepoznanica za cijeli svijet, pa ljekari priznaju potrebno je da se udruži više subspecijalnosti da se obuzda ovo multiorgansko oboljenje sa kojim nikad nijeste na sigurnom. Covid je sam po sebi težak jer on je zarazan, pa morate da se pripremite kad uđete, a hitnoća zahtijeva da budete odmah tu. Dok ste vi pošli po nalaze, morate da se obučete, to znači da non stop trčite. To znači da nemate vremena, a drugo stanje se mijenja iz minuta u minut. Vi ste sad dali informaciju da je pacijent dobro, posle 5 minuta više nije dobro, on je životno ugrožen. Onda vi trebate da razumijete majku, sestru, čerku i da je obavijestite da taj čovjek više nije dobro. A prije toga ste pola sata rekli da je on dobro. Mislim, ovo je nešto što zahtjeva non stop nadzor, a da biste imali stalan nadzor, to traži jedan veliku posvećenost. Korona, kažu ljekari, dotakne svaki organ, a stare boljke ojača. Utiče svakako i na psihu, pa u okviru interne klinike postoje i dva psihologa koja rade sa pacijentima. Ponekad je potrebna i potpora i familije, nažalost, zbog takve bolesti kakva jeste, posjete nisu dozvoljene, odnosno dozvoljene su pod nekim specifičnim i okolnostima, tako da su ti pacijenti često prepušteni sami sebi, u smislu nemaju nekoga najbližega koji se nalazi pored njih, tako da ponekad i mi moramo da budemo ti najbliži njima. Dakle, pa plaše se, naravno, plaše se i to je normalno, ljudski jeste. Znate, borba za vazduh je jedna od najalarmantnijih, najtežih borbi koje čovjek može da ima. A koronavirus je, zaključuje doktor, sam po sebi jedan veliki strah kojem se na kraj može stati samo vakcinacijom, poštovanjem mjera i solidarnošću svih. Epidemiološka situacija u Baru je posljednjih dana sve komplikovanija. Prvi čovjek opštine, Dušan Rajčević, kaže da se broj oboljelih povećava iz dana u dan, no ohrabruje podatak da Barani pokazuju veliko interesovanje za vakcinu. No, od pooštravanja epidemioloških mjera, stanje se bar popravilo u Herceg-Novom. Epidemiološka situacija u gradu pod Rumijom i dalje je kompleksna, te predsjednik opštine Dušan Rajčević apeluje na građane da budu disciplinovani i da strogo poštuju mjere. I u prethodnim danima bio značajan broj prijema pacijenata u Barski COVID centar u Barskoj bolnici. Jutros je taj broj nešto manji, trenutno je 80 pacijenata u Barskom COVID centru. Juče je obavljeno 60 pregleda u COVID ambulanti, samo u Barskoj bolnici. No, ohrabruje ga činjenica što se krenulo sa vakcinacijom, te što je veliki broj Barana zainteresovan za vakcinu. I to me prije svega raduje, zato što vakcinacija u ovom trenutku je jedino svjetlo na kraju tunela koje mi vidimo. A epidemiološko stanje u Herceg-Novom posljednjih dana je nešto stabilnije. Prvi čovjek opštine, Stevan Katić, smatra da je tome najviše doprinijelo uvođenje lockdowna. Primijećeno je to da ide se, da kažem, na jedan bolji put nego što je to bilo kada je u pitanju, dakle, ukupan broj pozitivnih ljudi na dnevnom nivou koji je, da kažem, sada u jednom opadajućem trendu
posljednja 2 do 3 dana. Tako da s tim u vezi moramo da kažem eto da je imalo efekta ovo zatvaranje. I Novljani s nestrpljenjem očekuju vakcinu. Postoji svakako interesovanje Novljana, kako me informišu, da veliki broj naših sugrađana prijavio za vakcinaciju. Naši sagovornici vjeruju da će se do početka ljetnje turističke sezone vakcinisati veliki broj građana kako bi naredna sezona bila sezona oporavka. Protiv člana LGBT foruma Progres i štićenika skloništa za LGBT osobe v A iz Podgorice bit će podnijeta krivična prijava jer je lažno prijavio da je napadnut ispred porodične kuće, saopšteno iz uprave policije. Napad je Forum Progres prijavio protekle sedmice, a sa utvrđenim činjenicama upoznat je nadležni tužilac. Policija je preduzimajući aktivnosti i svoje nadležnosti, a u saradnji sa nadležnim tužilaštvom došlo do sumnje da je V.A. sebi nanio povrede, a potom prijavio da su ga napala dva nepoznata muška lica, kojom prilikom su mu, kako je tvrdio u prijavi, otuđili novac i ručni sat. Od njega je prikupljeno obavještenje na zapisnik na ove okolnosti, kojom prilikom je priznao da je izvršio samopovrjeđivanje. Sa prikupljenim obavještenjima i utvrđenim činjenicama upoznat je postupajući tužilac koji je naložio da se protiv V.A. podnese krivična prijava zbog sumnje da je izvršio krivično djelo, lažno prijavljivanje iz člana 388 strana 4 krivičnog zakonika Crne Gore. Pred Odborom za bezbijednost i odbranu saslušan je VD direktora AMB-a Dejan Vukšić povodom navodnog nezakonitog prisluškivanja i uništenja tog materijala tokom mandata prethodne vlade. Odlučeno je da u istom slučaju bude saslušana ministarka odbrane Olivera Injac te načelnik generalštaba Vojske Crne Gore Milojica Dakić. Nakon iscrpnog kontrolnog saslušanja na Odboru za bezbjednost i odbranu koji je trajao 6 sati, VD direktora AMB-a Dejan Vukšić poručio je kratko da će u buduće biti spreman da iznosi relevantne podatke. Ja poručujem i crnogorskoj javnosti da imamo punu podršku iz Brisela, relevantnih adresa, tako da baš sam zadovoljan i u buduće ćemo praktikovati, znači u praksu da direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost iznese sve relevantne podatke nadležnom. Vukšić je na kontrolnom saslušanju odgovorio na sva pitanja, saopštio je šef poslaničkog kluba Demokratske Crne Gore Boris Bogdanović. On je u pauzi kontrolnog saslušanja novinarima u Skupštini kazao da je oduševljen brzinom kojom su direktori AMB rasvijetlili određene događaje. Dovoljno je reći da smo živjeli zaista u jednom velikom bratu. Je svaki vaš pokret praćen, je svaki vaš razgovor preslušavan, je svaka vaša poruka otišla tamo gdje nije trebala dode i zaista samo saznanje da se time bavila Agencija za nacionalnu bezbjednost je za mene zaprepašćenje. Predsjednik odbora Milan Knežević je kazao da ne može iznositi detalje sa kontrolnog saslušanja, ali istakao da on i Andrija Mandić nemaju dilemu da su godinama unazad bili predmet tajnog nadzora. Ovom tima takvog postupanja morate pitati bivšu predsjednicu Vrhovnog suda, gospođu Vesnu Medenicu koja je davala naloge za praćenje i prisluškivanje Andrije Mandić i mene. Svakom pozivu specijalnog državnog tužilaštva lideri DF-a će se odazvati, ističe Knežević, ali i tražiti odštetu. Da ćemo tražiti odštetu od države zbog zloupotrebe službenog položaja od strane menadžmenta Agencije za nacionalnu bezbjednost ukoliko se to dokaže. Knežević je kazao da je odbor odlučio da Skupštini neće predlagati zaključke o današnjoj sjednici. Podsjetimo inicijativu za kontrolno saslušanje direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejana Vukšića podnio je poslanik Socijaldemokratske partije Raško Konjović nakon informacija da je dio dokumentacije u AMB-u o nezakonitom prisluškivanju u toku mandata prethodne vlade uništen. Sud na Rubi izrekao je kazne od 9 do 15 godina zatvora za 11 crnogorskih državljana, članova posade broda Resa, na kojem je pronađeno 5 tona kokaina, objavila je policija na Twitteru. Podsjetimo, drogu je prošle godine zaplijenila holandska policija. Trebalo je da bude dopremljena u Solun, gdje bi je navodno sačekali članovi Kotorskog klana. A više crnogorskih i srpskih državljana uhapšeno je zbog sumnje da su pripremali likvidaciju jednog od vođa Škaljarskog klana, Milića Minje Šakovića, saznaje Nova M.
Nakon što su u policijskim krugovima dobili informaciju da je u Crnu Goru ušla osoba plaćena da iz snajperske puške likvidira Milića Minju Šakovića, policijski inspektori su pratili grupu. Oni su navodno kontrolisali kombi vozilo koje je nekoliko dana bilo parkirano nedaleko od kuće Šakovića. Pripadnici te ekipe, za koje se ispostavilo da ga koriste, predstavili su se kao građevinski radnici. Prema našim saznanjima, pripadnici uprave policije su prilikom hapšanja pronašli oružje, kriptovane telefone, ali i tek stan iz kojeg su osumnjičeni najvjerovatnije pratili Šakovića i čekali pogodan trenutak da izvrše krivično djelo. Oružje koje je pronađeno upućeno na vještačenje, a pronađeni su i tragovi koji vode do osumnjičenih. Zbog toga je u saradnji sa specijalnim državnim tužilaštvom privedeno više osoba nad kojima je obrada u toku. Šaković se u policijskoj evidenciji vodi kao šef podgoričkog ogranka Škaljarskog kriminalnog klana. On je početkom septembra 2017. godine ranjen, a u tom oružanom napadu ubijen je njegov prijatelj Ivan Nedović. U tom napadu Šaković je preživio zahvaljujući bratu Marku, koji se bacio preko njega i oborio ga na pod. Njih dvojica odležila su kaznu zbog ubistva sugrađanina Miroja Baošića 2005. godine. On je ubijen u klasičnoj sačekuši ispred svoje kuće iz automatske puške. Milić Šaković je 2012. godine osuđen na pola godine zatvora zbog nasilničkog ponašanja. Nedavno je prema pisanjima nekih medija ostao i bez blindiranog automobila koji je pokušao da proda. Lažni kupci su mu ga ukrali sredinom decembra prošle godine i umjesto nekoliko desetina hiljada eura ostavili mu falsifikovani pasoš. Taj slučaj je u rukama SDT-a zbog sumnje da su Šakovića i tada namjeravali da ubiju. Lider Narodnog pokreta i kandidat za predsjednika opštine Nikšić Miodrag Daka Davidović optužio je predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da je naručio atentat na njega i administratora Mitropolije Crnogorsko-Primorske i episkopa Budimljansko-Nikšićkog Joanikija. Davidović je ranjen 10. decembra 2019. u Beogradu dok je sjedio u hotelu Crown Plaza u društvu Joanikija. Atentat na mene i našeg preosveljenog episkopa Joanikija je izvela grupa koja je izvršila prema srpskoj štampi mnoga nedjela. To je grupa uzrok mnogih nesreća, a Luda je glavni organizator svih pogibija. On se zove Aleksandar Vučić. Istu noć kada je bio atentat, rekao sam da me izvršioci ne zanimaju. Sa njima ću piti kafu. Mene interesuju nalogodavci. Jedan od nalogodavaca po tvrđenju uhapšenih ljudi koji su njegovi pajtosi su sve ovo priznali. Koliko je još bilo nalogodavaca, vrlo brzo ćemo vam saopštiti. Centar za demokratsku tranziciju pozvao je sve aktere izbornog procesa u Nikšiću da u potpunosti i u svakom trenutku poštuju epidemiološke mjere zaštite. Pozvali su i zdravstvene vlasti i opštinsku izbornu komisiju da javno saopšte koliko se lica koje imaju pravo glasa u Nikšiću nalazi na bolničkom liječenju i samoizolaciji, te kako će biti organizovano njihovo glasanje. Nikšić je uvijek bio pouzdano sklonište crnogorskog slobodarstva, kao što je danas garant evropskih vrijednosti, ocjenjuje predsjednik DPS-a Milo Đukanović, govoreći na tribini Evropskog tima za Nikšić. Prioritet je, kaže Đukanović, otvaranje novih radnih mjesta. Mi mislimo da smo u prethodnom periodu uložili stotine miliona eura u razvoj putne i komunalne, veoma skupe infrastrukture. Danas je vrijeme da na temeljima takvog infrastrukturnog unapređenja pokušamo da animiramo vrijedne domaće i strane investitore i jednako tako vrijedne i domaće i strane biznismene koji bi iskoristili podsticaje koje ćemo im dati sa državnog i sa lokalnog nivoa da otvore što više ekonomski održivih, humanih i dobro plaćenih radnih mjesta. A predsjednik Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić istakao je danas u Nikšiću da je došlo vrijeme da se zaboravi tragična prošlost i istorija, jer nema porodice koja nije osjetila tu tragediju i, kako kaže, građani Nikšića moraju krenuti naprijed. Mi ne želimo da vladamo niti Nikšićem, niti Crnom Gorom. Mi želimo da služimo narodu i da u partnerstvu sa građanima oporavljamo i Nikšić i Crnu Goru. I u ovih 3-4 mjeseca
od kad smo preuzeli vlast na državnom nivou, vidite konkretne pomake. Nema više vlasti koja se dogovara sa tajkunima. U Srbiji porast broja zaraženih koronavirusom, umrla je još 21 osoba. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da će sjednica kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti biti održana najvjerovatnije sutra i najavila oštrije mjere. Mi ćemo pooštriti neke mjere, vidjet ćemo zaista u kojoj mjeri, koliko i šta može da da rezultate. Ali opet ću ponoviti, država zaista nikom nije ni otac ni majka. Odrasli ljudi imaju odgovornost da brinu o sebi i da brinu o svojim bližnjima. I to što možda radi kafić, ne znači da svi treba da idemo u kafić. To što nema sanitarnog inspektora jednog po glavi stanovnika, ne znači da svi moraju da idu na koncert Crvene jabuke, da skinu maske i da pevaju. Danas vakcinacija u Federaciji Bosne i Hercegovine mora se požuriti jer rok vakcinama kojima raspolažu ističe za 20 dana. Ali oni ne znaju šta onda jer, ne zaboravimo, ima i druga doza. Priča je N1 BiH. Vakcine su već stigle u Zenički kanton, ukupno 740 doza. One će biti distribuirane u domove zdravlja u svim gradovima i općinama ovog kantona, te u bolnicu u Zenici, kao i opću bolnicu Tešanj. One su namijenjene za vakcinisanje zdravstvenih radnika koji su u direktnom kontaktu sa COVID-pozitivnim pacijentima. Nadamo se da će ubrzo biti osigurane i dodatne količine. U zdravstvene radnike prioritet u vakcinisanju će biti osobe smještene u domove za brigu o starim licima te hronični bolesnici. Kad je riječ o vakcinama koje je predsjednik Srbije uručio Bosni i Hercegovini, procedure su sljedeće. Kada se osoba vakciniše, optimalan period da se uradi revakcinacija je 4 do 6 mjeseci, maksimalno 12. Ako vakcinama, kako se tvrdi, rok ističe koncem marta, pitanje je kako je to uopće izvodivo, jer nije zaočekivati da će neko nekoga vakcinisati sadržajem kojim će isteći rok trajanja u periodu ponovljene vakcinacije. Mislim, moguće je da će doći ponovo vakcine AstraZeneca, ali ko to može garantovati? Neozbiljno je započinjati vakcinaciju ako u pričuvi nemate planiranu drugu dozu za istu osobu. To je apsolutno neprihvatljivo i neozbiljno. Tako da sam ja svojim ovdje u UKC-u rekao, sačekajte 5 dana dok ne dobijemo barem neku garanciju da ćemo imati dovoljan broj iste vakcine za revakcinaciju. A revakcinisanje je neophodno, barem kada je riječ o AstraZenekinoj vakcini. Svi se sad nadaju drugim dozama, a evo i pisanog traga koji govori u prilog tvrdnji da će drugi kontingent biti isporučen na vrijeme. Predstavnik Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine je zatražio službenu potvrdu od Republike Srbije da će se osigurati dodatnih 5000 doza vakcine za revakcinaciju u razdoblju od 8 do 12 sedmica od isporuke prve donirane pošiljke vakcina AstraZeneca, za što je dobio saglasnost savjetnika predsjednika vlade Republike Srbije. Dok se čeka preostala obećana donacija, čekaju se i vakcine iz COVAX mehanizma. Do tada traje dobro poznati kolektivni bosansko-hercegovački osjećaj posljednje rupe na globalnom sviralu. Nikola Vučić, N1 Sarajevo. Sa međunarodne scene izdvajamo. U Briselu je potpisana zajednička deklaracija o konferenciji o budućnosti Evrope, čime je otvoren put učešću građana u oblikovanju budućnosti Evropske unije. Evropska komisija je saopštila da je postignut sporazum sa laboratorijama Pfizer-BioNTech za isporuku dodatna 4 miliona doza njihovih anti-covid vakcina zemljama Unije u martu. Predsjednik Europskog parlamenta David Sassoli, predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen i premijer Portugala Antonio Costa potpisali su zajedničku deklaraciju o konferenciji o budućnosti Evrope, čime je otvoren put učešću građana u oblikovanju budućnosti Europske unije. Sassoli je izjavio da će konferencija biti zajednički projekat za bolje funkcionisanje europske demokratije, a Ursula von der Leyen je kazala da su očekivanja građana jasna. Oni žele da kažu svoje mišljenje o budućnosti Evrope, o stvarima koje utiču na njihove živote. Ova konferencija o budućnosti Evrope mora ići dalje od Brisela i nacionalnih prijestolnica i za njen uspjeh je potrebno doprijeti do onoga što neki nazivaju tihom većinom.
Postignut je sporazum sa laboratorijama Pfizer-BioNTech za isporuku dodatna 4 miliona doza njihovih anti-covid vakcina za 27 država Unije u martu, saopšteno iz Europske komisije. Te doze će biti na raspolaganju prije kraja mjeseca, pored već predviđenih isporuka, i bit će raspoređene srazmjerno prema broju stanovnika zemalja članica. Komisija je postigla sporazum s kompanijom Pfizer-BioNTech o isporuci državama članicama 4 miliona dodatnih doza vakcina COVID-19 u svrhu borbe protiv glavnih žarišta koronavirusa. To će im pomoći u naporima da savladaju širenje novih mutiranih varijanti virusa i ponovo uspostave slobodno kretanje ljudi i dobara. U mnogim zemljama Europske unije posljednjih nedjelja raste broj inficiranih i hospitalizovanih, zbog čega su neke uvele nove kontrole na granicama. Donedavni predsjednik Bošnjačke stranke i nekadašnji potpredsjednik vlade Rafet Husović preminuo je u 57. godini nakon kraće bolesti. Husović je rođen 2. aprila 1964. godine u Rožajama. Osnovnu i srednju školu završio je tamo. Zbog smrti Husovića u Rožajama je proglašena trodnevna žalost. O sportu će kolega Milutin Grgur. Milutine, šta je u fokusu danas? Rukomet, košarka i fudbal. Milice, ali u stvari uvijek imamo interesantnih tema. Hrabro i otmjeno, uprkos svim problemima, odigrao je prošle noći naš muški rukometni nacionalni tim u Švedskoj u trećem kolu grupe 8 kvalifikacija za prvenstvo Europe. Slavili su vice šampioni svijeta 27-24, ali Crnogorci pokazali još jednom da vrijede i tekako. Šveđani su neprikosnoveni, za sada imaju 6 bodova, Crna Gora pobjedu i 2 poraza. Večeras u ovoj grupi igraće Kosovo, tim bez bodova, i Rumunija koja ima 2 boda kao i naša selekcija. Kvalifikacije naši momci nastavljaju krajem aprila, 28. gostovaće Kosovu, 2 dana kasnije revanš sa Šveđanima kod kuće. Ako smo i ovo prebrodili, da kažem, sinoć, odnosno jutro smo se okupili kompletno, danas već u toku dana odigrali utakmicu, tako sam siguran da ćemo i te 3 utakmice odigrati na pravi način. Fenomenalna završnica top 16 Eurokupa za budućnost voli. Trijumf nad CD-Vitom 79-66 odveo plave među 8 četvrti put u historiji. U četvrtfinalu su još Monako, našeg trenera Mitrovića, naredni rival plavih, Juventud, Virtus i Unix u lovu na još 3 vize i naš Mornar koji je večeras gost Andori. Partizan će kao domaćin u Ljubljani protiv Metropolitana. Dvorana Stožice zbog zabrane putovanja iz Francuske van Evropske unije vjerovatno će biti mjesto susreta budućnosti i Monaka. Nakon 2 vezana poraza od CD-Vita Olimpije u Ljubljani, igrali i ciljevi ekipe budućnosti mnogo su osporavani, a činilo se da su plavi daleko od četvrtfinala Eurokupa. Sada se to sve promijenilo, a sjajnim izdanjem protiv Ljubljančana sinoć u Morači crnogorski šampion je okrenuo situaciju u svoju korist. Pokazala je CD-Vita Olimpija da je u sjajnoj formi, držala je egal sve do posljednje četvrtine, ali je tada crnogorski šampion dodao gas i preko Danila Nikolića, Melvina Eđima i Nikole Ivanovića stigao do konačnih 79-66. Igramo dobro, imamo i mi svojih aduta i mi smo danas onako te naše prednosti u odnosu na CD-Vitu iskoristili. Početak utakmice je bio tvrd, međutim važnost utakmice uticala na to gdje ovako važne utakmice nikad nisu nešto prelepe za gledanje, pogotovo prvo poluvrijeme s naše strane nije bilo tako, međutim odbrana je bila na vrhunskom nivou svih 40 minuta gotovo i onda kada u drugom poluvremenu, kada smo bacili neke šuteve, napravili smo razliku i mislim zasluženo slavili. Plavi će u četvrtfinalu igrati protiv Monaka našeg Zvezdana Mitrovića. Sinoć je u taboru budućnosti najefikasniji bio Melvin Eđin koji je ubacio 20 poena uz 8 skokova. Nikola Ivanović je postigao 17, a Danilo Nikolić i Amadeo Delavale po 11. Sa druge strane kod gosti 18 poena Jake Blažića. A košarkaši Mornara igraće večeras protiv Andore utakmicu posljednjeg 10. kola H grupe top 16 faze Eurokupa. Barski tim je nakon startnog triumfa protiv Gran Canarije vezao 4 poraze i šanse da se domogne četvrtfinala, sve u domen teorije. Andora je prvi međusobni duel u Baru dobila sa 74-71. Meč u Andora-Laveli počeće u 20 sati. Dok ima nade, ne smijemo se prodavati. Utakmica u srijedu protiv Andore sigurno jedan veliki izazov za nas. Računica se zna, ali ne zavisi samo od nas, to je ono najgore.
čak i u slučaju pobjede preko 10 razlike, to je ona pobjeda koja bi nas vodila u top 8, ali pod uslovom da Gran Canaria izgubi kući od Unixa. U 24. kolu Telekom prve crnogorske fudbalske lige, remi budućnosti u Pljevljima, Dečić preokretom do drugog mjesta zbog visokog snježnog pokrivača u Beranama, odgođen meč Jezero Titograd. Rudar budućnost 1-1, Terzićev gol za goste u drugom minutu izjednačio Kovačević u 79. Iskra Petrovac 0-0. Dečić Sutjeska 2-1, Četković za goste u prvom poluvremenu, u nastavku preokret Rudović pa Pešukić za pobjedu Tuzana. Zeta Podgorica trenutno 1-2, meč u toku, gosti vodili golom Anđelka Jovanovića, nakon 45 minuta izjednačio Ceklića, novu prednost Podgorici donio Krivokapić. Budućnost ima 60 bodova, Dečić Sutjeska 38, Rudar 35, Iskra 33, Podgorica 30 uz meč manje kao i Zeta koja ima 28, Jezero 23 i meč manje kao Titograd koji je na 21, Petrovac ima 16 bodova. Prvi četvrtfinalisti fudbalske lige šampiona su Borussia Dortmund i Porto, večeras Paris Saint-Germain, Barcelona i Liverpool, Leipzig, francuski i engleski tim pred promocijom. Nastavlja se noćna mora za staru damu kada je u pitanju nokaut faza. Zmajevi su nakon produžetaka senzacionalno izbacili Juventus. Porto je nakon pobjede u prvoj utakmici rezultatom 2-1 sinoć odigrao vrlo hrabro u Torinu, a poraz od 3-2 sigurno je za njih jedan od najljepših u klubskoj istoriji. Gosti su poveli golom Oliveira iz penala u 17. minutu da bi u nastavku Juve okrenuo rezultat zahvaljujući Kijezi. Porto je između dva primljena gola ostao bez isključenog Taremija, pa je bilo jasno da mu predstoji grčevita odbrana. Uspjeli su Portugalci da odvedu meč u produžetke, a onda spektakularnim pogodkom Oliveira u 115. minutu praktično osigurali prolaz. Rabiot je ubrzo pogodio za 3-2, ali Juve nije imao previše vremena da postigne četvrti gol i tako prođe dalje. Borussia Dortmund i Sevilla su u revanšu remizirali 2-2, ali duel je na Westfalenu bio daleko manje dramatičan od onog iz Torina. Za to se pobrinuo sjajni Haaland koji je sa dva gola donio ubjedljivu prednost milionerima da bi Sevilla do samog kraja izbjegla poraz preko En-Nesyrija. Bundesligaš je prošao u četvrtfinale zbog pobjede od 3-2 u Sevilji. Večeras na programu dva meča, Liverpool igra sa Leipzigom i ima prednost od 2-0 iz prvog susreta, dok Paris Saint-Germain na Parku Prinčeva brani ubjedljivih 4-1 iz prvog duela sa Barcelonom, koja se nada čudu. 10. mart je dan crnogorskih reprezentacija. Nadamo se i vjerujemo da ćemo sljedeći obilježiti u puno boljem raspoloženju i atmosferi. Toliko o sportu večeras. Sutra će na Balkanu biti pretežno sunčano. Najtopliji glavni gradovi bit će Zagreb i Tirana sa temperaturom do 15 stepeni. U Crnoj Gori će sutra biti pretežno sunčano. Na sjeveru prije podne magla ili niska oblačnost. Vjetar umjeren do jak, sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od minus 2 do 14 stepeni. Visina snijega na Žabljaku iznosi 94 cm, u Kolašinu 42, Šavniku, Andrijevici i Gusinju 30, u Plavu 25, u Beranama 18, u Pljevljima i Bijelom polju 9 cm. U glavnom gradu sunčano, vjetar umjeren do jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura oko 4, najviša dnevna do 13 stepeni. Još jedna vijest i dan. Preminulo 8 osoba od koronavirusa, još 654 novozaraženih u Crnoj Gori. Dok ostaju otvorene granice sa Srbijom, Kosovom, Bosnom i Hercegovinom i Albanijom, u više gradova zabrana rada, škola, vrtića, tržnih i fitness centara, kladionica. Dakle, to su gradovi Budva, Tivat, Herceg Novi, Ulcinj, Podgorica, Cetinje, Nikšić, Plužine, Bar, Kotor, Pljavlja. Nova M u crvenoj COVID zoni. Šta kažu ljekari i pacijenti koji se bore sa koronavirusom? Nijesam vjerovao da mogu preživjeti ovo. Mi jesmo iscrpljeni, jesmo već, što se kaže, i na ivici ponekad i živaca.
Umorni jesmo, ali naravno to ne smije da bude opravdanje. Pred odborom za bezbijednost saslušan VD direktora AMB-a Dejan Vukšić povodom navodnog nezakonitog prisluškivanja i uništenja dobijenog materijala tokom rada prethodne vlade. Da, poručujem i crnogorskoj javnosti da imamo punu podršku iz Brisela. Porast broja zaraženih koronavirusom i u regionu i Srbija ponovo pooštrava mjere. Ali opet ću ponoviti, država zaista nikom nije ni otac ni majka. Sjutra pretežno sunčano do 14 stepeni. Gledali ste Centralni dnevnik. Ostanite uz Novu M u nastavku emisije Među nama. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.